Privreda Evropske unije trebalo bi da se oporavi 2010. godine i ostvari stopu rasta od 0,7% i 1,6% 2011. godine, navodi Evropska komisija. Oporavak dolazi nakon najgore recesije u poslednjih 50 godina u okviru koje je bruto društveni proizvod opao za 4% u eurozoni i 4,1% u Evropskoj uniji ove godine. Evropska komisija očekuje da Nemačka kao lokomotiva ekonomije Evropske unije ostvari rast od 1,2% u narednoj godini i 1,7% u 2011. u odnosu na pad privrede od 5% ove godine. Od 27 zemalja Evropske unije, samo 8, uključujući Španiju i Irsku, bi trebalo da izađu iz recesije 2011. godine. Ministar za nacionalni investicioni plan u vladi Republike Srbije Verica Kalanović izjavila je da je od 2006. godine do sada preko NIP-a uloženo 2,13 milijardi eura u približno 2.500 projekata. U prve 2 godine uloženo je 1,5 milijardi eura, a u 2008. godini investirano je oko 500 miliona eura, dok je u ovoj godini zbog krize uloženo samo oko 130 miliona eura u 325 projekata. Prioriteti u narednoj godini će biti da se pređe na programsko finansiranje projekata, pošto je zbog dosadašnjeg vezivanja za budžetsku godinu deo raspoloživog novca ostajao neiskorišćen, a ciljevi NIP-a će biti i veća usmerenost na ravnomerni regionalni razvoj. Povećat će se i ulaganja u infrastrukturne objekte, pri čemu će biti finansiran manji broj velikih projekata, ali sa jasno definisanim ciljevima. Vlada Srbije i grad Beograd potpisala je sa kineskom kompanijom China Road and Bridge Corporation predugovor o gradnji mosta Zemun-Borča u vrednosti od 170 miliona eura. 85% novca, 145 miliona eura, će biti obezbeđen iz kredita kineske Exim banke. Kina je izrazila spremnost da Srbiji da kredit za infrastrukturu od 200 miliona eura, a Srbija će za preostali novac konkurisati sa izgradnjom južne obilaznice oko Kragujevca. Izgradnja mosta će početi polovinom iduće godine, a rok za izgradnju mosta je 2013. godina. Na zemunskoj strani most će biti nastavak dela koji spaja autoput prema Novom Sadu i Zagrebu, a bit će izgrađen i poseban put koji će povezivati most sa Pančevačkim putem. Most će biti dug 1507 metara i bit će izgrađene saobraćajnice koje ga povezuju sa drugim putevima dužine 21,6 kilometara. Most će povezivati 380.000 stanovnika Novog Beograda i Zemuna sa 170.000 ljudi koji žive na levoj strani Dunava u opštini Palilula. Tim projektom će više od 1000 hektara zemljišta biti osposobljeno za stambenu i industrijsku izgradnju. Industrija mesa Topola AD više od 3 decenije uspešno posluje i sve brojnije potrošače osvaja prvenstveno kvalitetom svojih proizvoda. Savremene tendencije u poslovanju i sve zahtevnije tržište odredili su da se ova kompanija orijentiše na potrošača, na zadovoljenje potreba i onih najprobirljivih. Upravo zbog toga se industrija mesa Topola može sa opravdanjem pohvaliti da je među prvima u Srbiji implementirala HACCP sistem i da je jedina klanična industrija na prostorima Balkana koja ima sertifikovan ISO standard 22000-2005 za upravljanje bezbednošću hranom od strane Lloyd Register Quality Assurance još od 2006. godine. Pre nepunih mesec dana obavljena je i uspešna resertifikacija ovog standarda, čime je potvrđeno da su nastojanja svih zaposlenih usmerena u pravcu konstantnog održanja visokog nivoa kvaliteta proizvoda ove kompanije. Ovu uspešnu kompaniju karakteriše i širok asortiman proizvoda, suhomesnati i polutrajni proizvodi, trajne i polutrajne kobasice, trajne i polutrajne konzerve, masti i sveže meso, s tim što je akcenat stavljen na mesne prerađevine koje čine najveći deo potražnje ove vrste proizvoda. Industrija mesa Topola je prošle godine dobila odobrenje od strane Ministarstva poljoprivrede, Uprave za veterinu Republike Srbije, da ispunjava sve zahteve u pogledu plasmana svežeg mesa i prerađevina od mesa, goveda i svinja na zahtevno evropsko tržište. Sve formalne prepreke izvozu na tržište Evropske unije su konačno otklonjene septembra ove godine, posle čega su isporučene na tržište Francuske prve količine proizvoda industrije mesa Topola iz grupe sterilisane konzerve, gotova jela i paštete. Konstantnim zalaganjem svih zaposlenih uspešno odgovoreno na još jedan zahtev tržišta. Celokupan asortiman proizvoda ove kompanije je bez alergena.
Ovim je širok asortiman industrije mesa Topola postao dostupan i bezbedan za korišćenje i grupi potrošača koji su osetljivi na gluten i druge alergene koji se koriste u prehrambenoj industriji bez bojazni od alergijskih i ostalih reakcija koje mogu narušiti zdravlje potrošača. U cilju informisanja tržišta ovom novinom preduzete su brojne mere, ali je svakako najznačajnije isticanje znaka bez alergena i glutena na ambalaži proizvoda, čime su isto jasno istaknuti u odnosu na konkurentske proizvode. Kao jedan od rezultata ove novine, na domaćem tržištu jeste i rast prodaje za 20% u odnosu na prethodnu godinu. Pored zavidnog uspeha koji industrija mesa Topola ima na domaćem tržištu, pristupilo se i usvajanju inostranih tržišta. Kao jedna od najinteresantnijih i najprivlačnijih meta istaklo se tržište Rusije, koje karakterišu brojni preduslovi koji su morali biti ispunjeni, a prvi od njih jeste posjedovanje Gost R sertifikata kao osnovnog važećeg sertifikata na teritoriji Ruske federacije. Prvi koraci u ostvarenju ovog cilja bili su usmereni na pokretanje procesa sertifikacije. Značajni napori učinjeni od strane svih zaposlenih u ovoj kompaniji su početkom jula ove godine krunisani sticanjem Gost R sertifikata za više od 100 artikala, čime je još jednom potvrđen kvalitet i bezbednost proizvoda industrije mesa Topola, a krajem oktobra je izvršena i prva isporuka tih proizvoda za rusko tržište. Vojvođanski fond za razvoj poljoprivrede raspisao je 4 nova kreditna konkursa za čiju realizaciju je obezbeđeno 55 miliona dinara rebalansom pokrajinskog budžeta. Reč je o kreditima za podizanje višegodišnjih zasada vinove loze i zasada voća, za nabavku osnovnog stada u ovčarstvu i kozarstvu, ali i za nabavku novih košnica i opreme za pčelarstvo u 2009. godini. Kamate su smanjene sa 2 na 1,9% za sve 4 kreditne linije. Konkursi za kredite za podizanje vinograda i voćnjaka otvoreni su do 15. novembra, a konkursi za kredite za stočarstvo i pčelarstvo do 1. decembra ove godine. Informacije o uslovima kreditiranja mogu se naći na sajtu Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede. Svetska i nemačka privreda brže će rasti od očekivanog, procenjuju u Međunarodnom monetarnom fondu. Prognoza MMF-a se odnosi na pretežno zemlje sa jakom ekonomijom i dosta optimističnija nego ona od polovine ove godine. Recesija prolazi, mada će predstojeći porast privrede biti slabiji i propraćen sa mnogo rizika. Što se svetske ekonomije u ovoj godini tiče, MMF predviđa da će njen pad biti svega 1,1%. Ovaj pad bi sledeće godine mogao biti zamijenjen jakim rastom od 3,1%. Prognoze MMF-a za Nemačku su još povoljnije, iako će pad nemačke privrede u visini od oko 5,3% biti jedan od najvećih od svih etabliranih industrijskih zemalja. Nemačka privreda oporavlja se brže od očekivanog, saopštava Nemačka savezna industrijsko-trgovinska komora. Pad domaćeg bruto proizvoda trebalo bi da u ovoj godini bude oko 4,8%, a ne oko 6%, kako je nedavno predviđeno. Za narednu godinu ponovo očekuje se i privredni rast od 2%. Finansijska kriza utiče na smanjenje dobiti srednjih preduzeća u Nemačkoj i čak 42% računa da će u 2009. godini zabeležiti smanjenje prihoda. Pored toga se poslovna situacija poboljšala u odnosu na proleće ove godine i prognoze o ostvarenom prometu polako rastu. U septembru su cene na malu u Nemačkoj ponovo opale. Nemačka savezna statistička služba javila je da trenutna godišnja stopa inflacije iznosi minus 0,3%. Time su statističari po drugi put u ovoj godini prijavili negativnu stopu inflacije. Pre ovoga su cene u julu već jednom opale za 0,5%. Razlog ovakvom razvoju su snižene cene energenata i prehrambenih proizvoda. Vodeći jeftiniji supermarketi su početkom oktobra spustili po 10. put ove godine cene prehrambenih proizvoda. Za vreme aktualne krize u Nemačkoj pojedeno je manje slatkiša. Od januara do avgusta ove godine je potrošnja slatkiša opala za 2,7% u odnosu na isti period prošle godine i iznosila je 1,05 miliona tona, izvestilo je Nemačko savezno udruženje industrije slatkiša. Vrednost prometa je međutim ostala skoro ista i zabeležen je blagi pad od 0,3%. Razlog za ovo su znatno povećane cene sirovina, a naročito kakaa. Nemačka vlada obezbedila je još 120 miliona eura za podršku Srbiji, a pomoć će biti namenjena poboljšanju javne infrastrukture, podsticanju zapošljavanja i unapređenju kapaciteta državne administracije. Od toga je 121,5 miliona evra podrška nemačke vlade, dok će Nemačka banka za obnovu obezbediti 33 miliona eura.
Projekti će biti usmereni na modernizaciju sistema vodovoda i kanalizacije u opštinama male i srednje veličine, unapređenje sistema daljinskog grejanja i energetske efikasnosti, podršci ekološkoj zemljoradnji i sl. Ukoliko nečega nema na internetu, to ne postoji. U skladu sa ovom konstatacijom nameće se pitanje na koji način ćete ostvariti svoje prisustvo na internetu. Sezam Pro Hosting vam kao jedan od vodećih domaćih provajdera nudi mogućnost da se na jednostavan način i po popularnoj ceni uz minimum znanja predstavite na internetu, da kažete svetu ko ste, šta radite, šta nudite i čime se bavite. Da biste ostvarili svoje prisustvo na internetu, neophodno je da imate registrovano ime i zakupljeno mesto na internetu, domen i hosting na koji ćete postaviti vašu web prezentaciju. Instant Site rešenje je nov proizvod kompanije Sezam Pro Hosting. Ovaj proizvod je namenjen svima koji žele da na brz i jednostavan način uz minimum finansijskog ulaganja i znanja naprave svoju ličnu ili poslovnu web prezentaciju i redovno ažuriraju u samo nekoliko koraka. Osnovna karakteristika tog proizvoda je jednostavnost u korišćenju i pristupačna cena. U okviru Instant Site rešenja korisnici dobijaju besplatnu registraciju domena po želji, hosting paket i gotovo dizajnersko i programersko rešenje. Kupovinom ovog proizvoda predstavljate se svetu na način na koji sami osmislite uz pomoć ponuđenih dizajnerskih rešenja sa oko 50 šablona i postavljanja svega onoga što želite da vas predstavlja na internetu. To je idealan i najjeftiniji način reklamiranja. Korisnici Instant Sajta mogu biti i pravna i fizička lica i u tom smislu nema nikakvih ograničenja. Namenjen je firmama i poslovnim ljudima i ličnoj potrebi svakog pojedinca koji želi da na brz i lak način postavi svoju stranicu koja će u buduće zavisiti samo od njega. Izbor dizajnerskih rešenja je prilagođen različitim kategorijama korisnika i može da posluži za izradu poslovnih, ali i ličnih prezentacija, za vaš hobi, druženje ili slično. Sezam Pro Hosting vam kroz Instant Site nudi virtualni stan, prisustvo na globalnoj mreži i mogućnost da se predstavite svetu upravo na način na koji sami osmislite. Vaša web prezentacija je vaš lični pečat u internet svetu. Svaki pojedinačni korisnik na sajtu može da poruči besplatnu demo verziju u trajanju od 15 dana. Instant Site je proizvod koji može da se zakupi na godišnjem, ali i na mesečnom nivou. Usaglašavanjem cena kompanije se trude da izvuku punu vrednost iz svakog komada. Kad prihod opada i kad kupci postaju osetljivi na cene, prestanu da kupuju proizvode i da koriste usluge. U ekonomijama koje stagniraju, kompanije često smanjuju troškove i izvore. Kako centrale kompanije forsiraju da se sa što manje postigne što više, odgovornost je na prodaji da učini sve što je moguće da bi se stvarili ciljevi, što često u praksi znači kasapljenje cena bez obzira na zaradu. Ali postoji i bolji način. Usaglašavanje cenovne strategije može doprineti uspostavljanju cenovne politike, procesa i načina rada, tako da će biti moguće uhvatiti punu cenu iz svakog prodatog artikla, tvrde konsultanti kompanije AT&T. Radeći u periodu krize, preti vam opasnost da izgubite cenovno osetljive kupce, što bi trebalo da znači da manje pažnje posvetite cenama, a više pažnje inventivnosti. Poseban izazov za prodavce je kada treba da ostvare visoke ciljeve prodaje u vreme kada drugi smanjuju troškove i izdvajaju manje sredstava za bonuse, inicijative i ljude. Čak i kada prodavci racionalizuju ciljeve, prodajne kvote nastavljaju da rastu, a time i pritisak na one koji su prvi u lancu. Rešenje je razviti strategiju usaglašavanja cena i napraviti cene za proizvode i usluge, a onda ustanoviti podesnu politiku procesa i radnje tako da prodaja može da prihvati punu vrednost od svake prodaje. Analiza konsultanata kompanije AT&T je pokazala da svaki procenat ušteđen na vrhu donosi rast kompanije od 7%, a to može uspešno da se izvede, a da se ne izgubi ni jedan kupac. Model kompanije AT&T za usaglašavanje cena ujednačava politiku cena, procese i ljude da bi se postigli osnovni rezultati. Model se koristi da postavi cenovne standarde i ograničenja, a onda ujednačava politiku cena sa timovima prodaje i drugim delovima koji imaju za cilj unapređenje prodaje i zarade. Taj pristup je jedinstveni po tome što se smatra da je politika cena umetnost više nego što je nauka. Postavljanje korektnih cena zahteva da se napravi prava ravnoteža između kontrole i fleksibilnosti, smatraju konsultanti AT&T. Dobro definisana politika cena mora biti fleksibilna, takođe i ona koja dozvoljava prodavcima da predvide 90% svih cenovnih situacija i dobro odreaguju na 10% izuzetaka. Politiku cena valja periodično proveravati da bi se ustanovilo da li ima pravi efekat kod kupaca i da li je dovoljno podsticajna za prodavce.
Srbija je prema ovogodišnjem izveštaju Svetske banke o poslovnoj klimi popravila poziciju za 2 mesta po jednostavnosti poslovnih procedura i sada je na 88. mestu. Ocenjeno je da je u Srbiji došlo do značajnog napretka u efikasnosti registracije privrednih društava. Procedura je vidno jednostavnija, a po procedurama za dobijanje kredita Srbija je zauzela 4. mesto na svetskoj rang listi. Još smo loše rangirani po izdavanju građevinskih dozvola i licenci, gde zauzimamo 174. mesto od 183 zemlje. Najveći nedostatak je broj uplata raznih vrsta poreza, čak 66 uplata godišnje, dok je prosek Istočne Evrope 45, a razvijenih zemalja članica OECD-a 12,8.